Evo nas ponovo nazad u studiju. U nedelju 4. avgusta bit će održano prvenstvo Srbije u olimpijskom triatlonu. Da li je sve spremno za ovo takmičenje, pitaćemo našeg današnjeg gosta, Damira Petkovskog, tehničkog direktora Trke. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Da li je sve spremno za ovo takmičenje? Pripreme se privode kraju, u principu je sve ono što je najbitnije bilo spremno, ostalo su neke finese samo. To je to. Da. Koliko imate već prijavljenih takmičara? Imamo 100 takmičara, od toga 40 i nešto u olimpijskoj trci koja je najelitnija trka tog dana. Takmičari dolaze iz nekih 17 gradova otprilike i tako. Da. Teo sam vas pitam i triatlon je takmičenje tako u trčanju, u plivanju i u vožnji biciklom. Što se tiče deonica, koliko koja iznosi? Ovako, start prve trke, najelitnije olimpijske, je u 8.40, najprije se pliva, vozi se bicikl i na kraju se trči. U 11.50 je sprint trka, koja je na duplo kraće distance od olimpijske, a u međuvremenu bit će i dečja trka u plivanju i trčanju. Znači, još jednom, što se tiče satnice, znači u nedelju počinje odmah? U 8.40 počinje zapravo prva trka i to počinje program na dalje. Da. Zanimljivo je da će se bicikle voziti na planinskoj visoravni Dubašnica. Zašto baš tamo? U Srbiji su otprilike trke najčešće u Vojvodini i južnog Beograda ne postoji nijedan triatlon trka. Ovo je prva južnog Beograda i prva na terenu koji nije ravničarski, već je planinski i time predstavlja veliki izazov takmičarima koji sa nestrpljenjem očekuju. Koliko je teška ta staza? Dosta je teška, zahtevna je i kondicijalno i tehnički. Morat će tu takmičari baš da prolije znoj da bi odradili trku. Da, kada je reč o plivanju, Borsko jezero, da li je odlično za jednu ovakvu organizaciju, za jednu ovakvog takmičenja kao što je prvenstvo Srbije u olimpijskom triatlonu? Borsko jezero i hotel jezero su kao stvoreni za tako nešto. Temperatura u jezeru je ovih dana oko 26 stepeni, što je idealno za plivanje. Da. Vezano za ovo takmičenje, naravno, to su i volonteri, oni imaju važnu ulogu, da li ih ima dovoljno? Imamo preko 30 volontera, potrebno je mnogo volonteri i zaista ih imamo za sada, sakupili smo ih. Biće tu izviđači, biće udruženje Kokoro i ovako naši prijatelji. Da. Kakva je njihova uloga, uloga volontera? Treba da pomožu oko prijemnog centra, oko okrepe za takmičare, čuvanje opreme takmičarima, na putu za Dubašnicu da dežuraju oko bezbednosti saobraćaja. To je to. Da. Evo, vi ste tu donali jednu majicu, o čemu se tu radi? Ovo je majica koju će dobiti svi takmičari u olimpijskoj i sprint trci. Tu je logo trke i sponzori. Želim se zahvaliti sponzorima ovom prilikom, kompaniji RTB Bor, hotelu Jezero, opštini Bor, sportskoj prodavnici Kodex iz Zaječara koja je obezbedila robne nagrade i tu je i kompanija Red Bull koja će nam pomoći sa energetskim napicima za takmičar. Da, znači svi učesnici u ovoj trci dobijaju ove majice, tako? Da. Da. Eto, na dan takmičenja bit će i zatvoren put na Borskom jezeru, ali tako, od... Put će biti zatvoren od 9 do 2, od skretnja za Dubašnicu do skretnja za hotel Jezero i put prema Dubašnici. Tako da svi koji budu zainteresovani da dođu da pogledaju trku, neka dođu pre 9, a posle 9 moći će, vjerojatno će policija da reguliše nekako parkiranje i prelaz jezeru, tako da će ljudi moći da prođe onom stazicom preko Trolskog bara do hotela Jezero i da dođu tamo da gledaju program. Koliko je bilo teško organizovati jednu ovakvu manifestaciju? Dosta teško, već nekih 4-5 mjeseci radimo na organizaciji. Zahvalio bih se mnogo našem promoteru Ivanu Zeljkoviću koji je mnogo učinio da se čuje prosto za ceo događaj. I, da podsjetimo samo naše gledalce ko je Ivan Zeljković, jedan koji ne znam. Voditelj kviza Želitelja postaneti milionar, može da se sjeća do ranije. On je zaražen triatlonom i aktivno se bavi time, učestvuje stalno na trkama. Da li će učestvovati i ovaj? Učestvuje u sprint trci. Da, i on je bio znači jedan od glavnih promotera i protagonista ove trke. Što je još to interesantno što smo mogli da izdvojimo vezane za ovaj triatlon? Pa eto, osim što će biti jedina trka u ovom delu Srbije, uopšte južnog Beograda, bit će vrlo atraktivna zbog konfiguracije terena. Doći će najbolji naši triatlonci, reprezentativci i bit će stvarno fenomenalno. Da li će biti takmičara iz Bora? Biće, triatlon klub Bor ima
4 takmičara i bit će u muškoj konkurenciji bit će 2 devojke u ženskoj i bit će ja mislim oko 15 deteta iz plivačkog kluba Olimpija koji će učestvati u dečjoj trci. Da, da li je ovo i odlična prilika ujedno da se eto promoviše triatlon kao sport i da u nekom narednom periodu bude više mladih koji će se uključiti u jednu ovakvu trku? Jeste sigurno, ljudi će vjerojatno zainteresovati kad budu vidjeli kako sve to izgleda. Vjerojatno će se određen broj ljudi zainteresovati za taj sport i krenuti da se bavi time. Da, evo još jednom da podsjetimo naše gledalce, znači u nedjelju ukoliko sati prijave, ali tako to je već ko se prijavio, to je završeno. To je završeno, mogu i danas da se prijave, deca mogu i sutra da se prijave pre trke. Ovi stari danas je zadnji dan, prijavljaju se preko našeg sajta triathlonbor.com. Trka počinje u 8:40 u nedjelju počinje trka i dešavanje traje do 3-4 popodne. Da, u svakom slučaju odlična prilika i da svi naši gledalci koji se nađu u tom trenutku na Borskom jezeru ili dođu upravo zbog toga, da pogledaju to o čemu se radi, svakog će biti interesantno i sigurno, zanimljivo. Sigurno. Vama hvala puno na gostovanju i želim vam puno sreće u organizaciji cijele ove manifestacije. Hvala vama. Da proteknemo najbolje moguće vreme. Hvala puno još jednom.